Timovi su meč počeli u egalu da bi Marojević serijom poena doneo svom timu vođstvo 17-9. Već do kraja četvrtine prednost domaćih bila je dvocifrena 24-14. Druga deonica je praktično otklonila sve dileme. Domaći su pojačali odbranu, zabeležili dve blokade, a precizni u šutu s polja bili su Riznić i Pavlović, tako da je Zlatibor na poluvremenu vodio 45-24, pretposljednju deonicu sa čak 68-38 i mirno su priveli meč kraju. Čestitke našoj ekipi koja je nastavila u ritmu u kome je počela ovu Superligu, a to je sa jednom velikom energijom, sa jednom velikom agresivnošću u odbrani i sa jednom dobrom igrom u napadu. U domaćem timu najzapaženiji su bili Nikola Pavlović sa 14 poena, Bogdan Riznić sa 13 poena za 14 minuta u igri. Veću minutažu imali su domaći igrači. Boško Čorbić postigao je 7 poena uz 5 skokova, kapiten Radenko Smolović imao je 6 poena, a najmlađi Bogdan Vesović ubacio je 4. Čestitao bih naravno svoje ekipi na pre svega sjajnim treninzima. Posljednje dve nedelje baš treniramo dobro i cepamo se na treningu i to smo pokazali na ovim utakmicama Superligi sa ekipama iz višeg ranga da možemo da igramo egal utakmice. Hvala saigračima na podršci. Dunav je jedina ekipa u grupi A bez pobjede na polovini takmičenja. Po 14 poena na Zlatiboru su postigli Mladen Grušanović i Nemanja Žigon. Jednostavno, od samog starta mi nismo odgovorili onako kako smo trebali. Nismo odigrali agresivno. Zlatibor je odmah otvorio dobrim šutem za 3 poena. Praktično napravio već u prvoj četvrtini značajnu razliku. Nismo uspeli ni u drugoj da odgovorimo adekvatno. Zlatibor, koji ima skor 2-3, u naredna dva meča gostuje u Beogradu vodećim timovima u grupi. Najprije utorak FMP-u, pa u subotu Crvenoj zvezdi u dvorani Aleksandar Nikolić.